Prvi zahtjev je zaključivanje kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologije na nivou Tuzlanskog kantona, čime bi radnopravni status članova strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona bio utvrđen na identičan način kao status doktora medicine i stomatologije u ostalim kantonima u federaciji koji su već zaključili takve kolektivne ugovore. Drugi zahtjev je zahtjev za utvrđivanje reprezentativnosti strukovnom sindikatu doktora medicine i stomatologije na nivou Tuzlanskog kantona, čime bi strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona na identičan način bio priznat kao i strukovni sindikati doktora medicine i stomatologije u ostalim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine.